Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Beogradu uhapsili su MG starog 22 godine sa područja Pećinaca. Zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo ubistva u pokušaju. Uhapšeni je u selu Sremski Mihaljevci napao komšinicu VS staru 74 godine, slomio je ruku i nogu, zadao više uboda nožem, a motiv je bila pljačka, objavio je Blic. Po nalogu nadležnog tužioca sumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden u Više javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović obišli su radove na izgradnji vijadukta i tunela Čortanovci na deonici pruge Beograd-Budimpešta od Stare Pazove do Novog Sada. Obilasku radova prisustvovao ambasador Ruske federacije u Srbiji Aleksandar Čepurin. Reč je o najtežoj deonici železničke trase Stara Pazova-Novi Sad kod Čortanovaca, ujedno buduće brze pruge Beograd-Budimpešta, gde je završeno betoniranje prvog stuba dvokolosečnog vijadukta, jedinstvenog železničkog mosta kod nas koji se proteže od Čortanovaca do Sremskih Karlovaca i lociran je neposredno uz desnu obalu Dunava na vodoplanom terenu. Modernizacija železničke infrastrukture realizuje se na osnovu sporazuma koji su potpisali srpska i ruska strana. Poseta ruskog predsednika Vladimira Putina Srbiji očekuje se u oktobru ili novembru, izjavio je danas u Čortanovcima ambasador Rusije u Beogradu Aleksandar Čepurin. On je rekao da će uoči posete Putina Beogradu doći u Srbiju na stotine predstavnika ruskih vlasti i privrednika iz Rusije. Čepurin je podsjetio da Srbija i Rusija imaju dobru saradnju, ali velike neiskorišćene mogućnosti koje treba unaprediti. Evropski komesar Johannes Hahn ne odbacuje ni jednu ideju, odnosno rešenje za Kosovo i Metohiju, pa ni razmenu teritorije, ali ističe da ceo posao treba završiti do leta naredne godine. Treba razmišljati izvan kutije, odnosno iz nove perspektive, rekao Johannes Hahn za Radio Slobodna Evropa, po pitanju eventualne razmene teritorija. A definisanje zajedničke osnove budućeg pravno obavezujućeg sporazuma o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa Beograda i Prištine biće osnovna tema razgovora predsednika Aleksandra Vučića i Hašima Tačija na sastanku 7. septembra u Briselu, saznaje Tanjug u Briselu. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da bez obzira na projektovani rast BDP-a Srbije za 2018. godinu 3,5%, sada verovatnije da će rast BDP-a do kraja godine premašiti 4%. Ona je to izjavila u Parizu na konferenciji Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj. U naredne 2 do 3 nedelje, najkasnije do 1. oktobra, biće ukinut zakon o privremenom umanjenju penzije, izjavio je Siniša Mali. Do kraja 2021. godine biće potpuno sprovedena reforma poreske uprave za šta je obezbeđen novac, poručuje ministar finansija. Ministar Siniša Mali danas na sastanku sa misijom MMF-a iz Beograda razgovarao o detaljima vezanim za povećanje penzije. Nova školska godina je počela. Svi đaci prvaci na teritoriji opštine Stara Pazova dobit će besplatne udžbenike 5. i 6. septembra zahvaljujući opštini Stara Pazova, koja za ove namene izdvojila 4 miliona 800.000 dinara. U ovoj sremskoj opštini u prvi razred osnovne škole krenulo je 646 učenika u 9 osnovnih škola, a predstavnici lokalne samouprave na čelu sa predstavnikom Đorđem Radinovićem će po školama predati udžbenike. Otvaranjem izložbe crteže Jasne Nikolić sinoć u Galeriji Centra za kulturu počela je nova izložbena sezona. Umetnica je rodom iz Beograda, izlagala je na niz kolektivnih, a imala je i samostalne izložbe ne samo u Srbiji, već i u Velikoj Britaniji i u Francuskoj i dobitnica je brojnih međunarodnih nagrada. Akademik Vladeta Jerotić preminuo je jutros u Beogradu u 95. godini. Jerotić je bio istaknuti srpski lekar, neuropsihijatar, psihoterapeut i književnik, svestran je erudita i član SANU. Vest o smrti Jerotića na svom Facebook nalogu objavila zadužbina Vladete Jerotića, čiji on bio osnivač. Rođen je 2. augusta 1924. godine u Beogradu, gde je završio osnovnu školu i gimnaziju. Diplomirao je na Medicinskom fakultetu u Beogradu, a zatim je specijalizovao neuropsihijatriju. Najbolji srpski teniser Novak Đoković plasirao se u četvrtfinale otvorenog prvenstva Sjedinjenih Američkih Država, pobedivši posle 3 seta Portugalca Joa Sozu. U četvrtfinalu Novak Đoković će se sastati sa Australijancem Johnom Millmanom, koji je eliminisao Rodžera Federera sa 3-1 u setovima.
Legendarni bokser Marijan Beneš preminuo je danas u 67. godini u Banja Luci, javlja Radio Televizija Republike Srpske. Beneš, rođen u Beogradu, neprikosnoven je bio u tadašnjoj Jugoslaviji sa 272 pobjede u karijeri, pored 16 poraza i 11 remija, a smatra se zajedno sa Matom Parlovim najboljim jugoslovenskim bokserom svih vremena. U Srbiji će sutra u većem delu zemlje biti promenljivo oblačno s kišom i lokalnim pljuskovima praćenim grmljavinom, dok će se na istoku uz duže sunčane periode zadržati uglavnom suvo vreme. Jutarnje temperature kretaće se od 13 do 17 stepeni, najviša dnevno 23 do 26. U Staroj Pazovi sutra maksimalna 25 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.